Samo u Federaciji, a prema evidenciji Zavoda za zapošljavanje, više od 390.000 osoba je nezaposleno. Kako bi se taj broj smanjio, USAID Seed u saradnji sa Zavodom i lokalnim zajednicama kroz projekat Gold uskoro će u 5 firmi omogućiti da posao dobije 420 osoba. Riječ je o firmama koje već sada izvoze u brojne zemlje Evrope i svijeta. Među njima je i jedna u općini Vogošća. U projektu posreduje Federalni zavod za zapošljavanje. Svi oni koji budu imali potrebne kvalifikacije bit će pozvani. Radit će se i prekvalifikacija jer je riječ o tekstilnoj, automobilskoj, elektro i hemijskoj industriji. Kažu, ovo je tek početak. Koliko ja znam, kombinacija biroa i izbora poslodavca će biti dominantna, ima tu i specifične vještina koje je nemoguće samo putem biroa, međutim u principu službe za zapošljavanje u kantonima vršit će selekciju nezaposlenih osoba i davati preporuku poslodavcima, oni će naravno birati one koji će biti izabrani. Bosni i Hercegovini očajnički treba jačanje ekonomije i stvaranje novih radnih mjesta, ističu iz USAID-a. Njima je prioritet suzbijanje sive ekonomije i stvaranje mogućnosti da mladi ostanu u svojoj zemlji. Do kraja godine očekuje se da kroz slične projekte bude zaposleno 2500 osoba, a u 5 godina njih 16.000.